Danas Kraljevi gazi sve pred sobom u zoni istok. Posle važne pobjede u Dimitrovgradu protiv Balkanskog, Topđije su na svom terenu savladale ekipu Branika sa 3-1. Domaćin je došao u vojstvo autogolom golmana Branika posle centra šuta Nikolića. Na početku drugog dela sjajan prodor Nikoliću gol je pretvorio mladi Reimović. Na 3-0 je u 60. minutu povisio Milošević, a opet je asistent najbolji pojedinac na utakmici Nemanja Nikolić. Do kraja su gosti uspjeli samo da ublaže poraz preko Milutinovića u 69. minutu. Tanas Korajić, Branik, 3-1. Dobro su moji momci odigrali, sve su ispoštovali, da kažem, iz slučionice, tako da su tri boda upisane. U sjajnoj ste seriji, ne mogu da se ne osvrnem i na onu sjajnu pobedu u Dimitrovgradu. Pa naravno, to kolo je bilo odloženo, međutim, da kažem, bili smo kompletni, odigrali smo, pobedili. Tanas Korajić je posle petog kola lider prvenstva, jedina ekipa bez poraza sa 13 osvojenih bodova. U narednom kolu Tanas Korajić igra u Babušnici sa ekipom Lužnice.